Zoran Cvijević čeka tablice za auto skoro 4 mjeseca i danas je morao da dođe u popularnu Limenku, filijalu MUP-a u Podgorici. Evo ja čekam od 12. jula i to sam bio tamo da sam napravio ovaj, oni su rekli da će on to ja platio da ne ide, međutim nema. Bio sam neki dan, kaže, potpiši, kaže da će stare, korišćene tablice. Nečije druge? Da. Znači, vi ste sad došli po stare? Jeste. I da li je to privremeno ili trajno? Nemam ti ja pojma, ništa ti ja ne znam. Kažu, nema tablica, to je obični lim, to se radi u 20 minuta. Ja u Njemačku sam živio, to se radi na licu mjesta. Tablica nema jer je MUP-ov tender za njih od 25. maja propao, pošto su ponude bile neispravne, a i jedna firma se žalila. Vijesti su objavile da je novi postupak javne nabavke pokrenut 2. avgusta, ponude je trebalo da budu otvorene 29. ali je došlo do tehničkih problema zbog cyber napada, pa je odluka o najpovoljnijoj ponudi donijeta tek 17. oktobra. Višemjesečni problem sa tablicama stvorio je poteškoće u cijelom sistemu. Posljednjih par mjeseci ne postoji mogućnost da se izrade nove tablice, pa je došlo do, ne kažem, rešenja od strane Ministarstva unutrašnjih poslova gdje se izdaju korištene tablice. Šta kažu ljudi, vozači, žale li se? Pa žale se uglavnom ljudi koji moraju da idu preko granice, jer jedino u tom dijelu ne postoji rešenje. Na teritoriji države se, da kažem, toleriše taj nedostatak tablica. Iz MUP-a nisu zvanično odgovorili na naša pitanja kada ćemo konačno dobiti nove zalihe tablica, ali su nam nezvanično kazali da očekuju vrlo brzo rješavanje ovog problema. A građanima ostaje da se nadaju, razočarani što institucije ne rade svoj posao. Ovo je opšti haos, mislim, opšti haos u društvu, nažalost. Živimo u zemlji čuda, gdje se i ustav krši i ne krši, jedan krši ovako, drugi ovako, može se sve, ali sve po nama. A šta je rješenje? To niko ne zna, oni sami ne znaju. Tamo je papira ovoliko. Te crne žene više ne znaju, ono me čudo da se snađu. Nema, kaže, raspisan tender, pa pao je sistem, pa sve im je sistem kriv. Pa nemamo sistem, to je problem. Jeste, pao je sistem još davno. Davno je kod nas pao sistem.